Banovići su ovih dana veliko radilište. U toku je implementacija nekoliko infrastrukturnih projekata u gradu i seoskim mjesnim zajednicama. Počelo se sa uređenjem trga žrtava Srebrenice. Imamo desetak firmi koje izvode radove i na rekonstrukciji izgradnje vodovoda, poligona, rasvete, asfaltiranju puteva i evo trga. Treba da završimo sve uglavnom do mjeseca Ramazana. Za sve ove projekte uglavnom imamo podršku vijeća i to posebno pozicije SDA stranke. Kad je u pitanju opozicija, ona se uglavnom suprotstavlja ovakvom razvoju i ovakvim projektima, ali obzirom da je dvotrećinska većina pozicije, tu nemamo nikakvih problema. Isto tako želim da kažem da ova dešavanja politička u državi ne mogu nešto posebno da utiču na razvoj općine, niti na stanje koje imamo u općini, jer imamo Rudnik, koja je posigurno jedna od najboljih kompanija u BiH, ona je nosioc razvoja općine i bilo kakva negativna dešavanja u odnosu na sadašnja, bilo kakvo političko nasilje koje bi se eventualno izvršilo nad ovakvim stanjem, mi ćemo znati da odgovorimo i sa Rudnikom i sa općinom jedinstveno. Za uređenje trga iz općinskog budžeta bit će izdvojeno 700.000 maraka. Pored ovog projekta svakodnevno se polažu novi metri asfalta. Tako su novi asfaltni put dobili i mještani Brezika u mjesnoj zajednici Grade 3. Ovo za građane mjesne zajednice mnogo znači. Kada se vide mašine u ovako teškoj situaciji, da se nešto radi, pokreće, stvara se neki optimizam za dalji život i rad, bez priče tog naroda. U narednim danima u Banovićima se planiraju implementirati između ostalog i projekti u Aljkovićima, Seoni, Banovići, Selu i Omazićima.